Internetom se brzo šire glasine da je generalni sekretar NATO-a Mark Rutte navodno zapretio isključenjem SAD-a iz alijanse ukoliko Trump sprovede svoj plan za okončanje rata u Ukrajini. Ipak, prema podacima koje je objavio Newsweek, ovi navodi ostaju na nivou neosnovanih internet spekulacija i nemaju zvaničnu potvrdu. Rutte, koji je stupio na dužnost 1. oktobra 24. izjavio da je uveren u sposobnost NATO-a da održi stabilnost i saradnju sa bilo kojom američkom administracijom, uključujući i potencijalno rukovodstvo Trumpa. Ovakav stav ukazuje na to da ne postoje realne pretnje o isključenju SAD iz NATO-a, čime se jasno demantuju uznemiravajuće internetske tvrdnje. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.